iz Bihaćana za Du Sarajevo. U temi jutra govorimo o formiranju vlasti u Republice Srpskoj, ali i ostalim aktuelnim temama iz Istočnog Sarajeva. Govorimo sa prvim čovjekom, gradonačelnikom Istočnog Sarajeva, Nenadom Vukovićem u nastavku. Dobro jutro i dobro mi došli u novi dan. Dobro jutro i bolje vas našao. Ima tu mnogo tema, odnosno dešavanja u Istočnom Sarajevu kojim smo mogli govoriti, ali negdje da. najaktuelnija je situacija, odnosno politička situacija u Republice Srpskoj sa pozicijom i opozicijom. Gospodine Vukoviću, vidjeli smo da se iz Saveza za promjene povukao NDP. Da li ovaj savjet sada uopšte postoji? Pa ne možemo reći realno da postoji i moje neko mišljenje je da on ne postoji još od, od dana izbora 7. oktobra. Zvao se savez za pobjedu, Save za promjene. Očigledno je da nismo uspjeli da promjenimo vlast i očigledno je da nismo ni pobjedili. Prema tome sami ti nazivi koje smo imali u tog Saveza ne stoje u ovom momentu. S druge strane, za mene lično također nije ni iznenađenje povlačenje NDP-a iz ovog saveza jer se je malo i govorkalo uh -huh. o toj mogućnosti u nekom prethodnom periodu u višim političkim krugovima. Sad imamo evo, takvu situaciju kako imamo da je definitivno PDP ovaj, van vlasti, odnosno u opoziciji. I moje mišljenje je, ali evo, naredni dan će pokazati da će ipak i SDS kao partija biti također ovaj, i dalje u opoziciji i djelovati u sklad sa svojim programom onako kako su to radili u prethodnom periodu, a da ovaj dio Srpske demokratske stranke koji izlazi u javno sa željom da razgovara sa SNSD-om da će ostati u manjini kad je u pitanju SDS. Da li to govori da će eventualno biti opozicije u Republici Srpskoj. Jer čini se, barem kako, kako sada stvari stoje, PDP je negdje jedina sigurna varijanta da neće u koaliciju sa SNSD-om i da manje više niste podlekli pod pritiscima koji su ovih dana upućivani od strane i predsjednika SNSD-a i uh, ljudi koji su u ovoj stranci. Pa vidite, mislim, kažem vam da neće isključivo PDP biti u opoziciji. Mislim da će tu biti SDS. Tačno je da opozicija trenutno u problemima, da SNSD je kao partija koja je očigledno pobjedila na svim nivoima vlasti u Republike Srpskoj dominira. Očigledno je da je ovaj period pokazao i slabosti više personalne u okviru političkih partija i da je svak, da kažem, otkrio, da kažem, na neki način se u, u ovom političkom prostoru. Možda je ovo i nije loš period, kako mi to volimo reći, policije za pročišćavanje mm -hmm. političkih partija, gdje ćemo biti načisto u okviru naših najviših organa, na koga možemo ozbiljno da računamo, ko je zaista dio političkih struktura i programa koje mi zastupamo pred javnošću već, već duži, duži vremenski period. Opozicije će biti, bez obzira u kom broju, ona bila u Narodnoj skupštini Republike Srpske, ona će postojati i u svakom višepartijskom sistemu je realno da ima da, ima, o, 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 da postoji opozicija. Gledajući e, personalno klubove poslanika, i one koji su, koji su dobili mandat u Narodnoj skupštini Republike Srpske, ja čak mogu, mogu da, da konstatujem da će opozicija postojati i mogu vam reći da će biti veoma zanimljivo da će imati žestokih opozicionara. Podsjeću vas samo da je iz Partije demokratskog progresa u Narodnu skupštinu ušao Draško Stane uh -huh. koji je e, novo lice Partije demokratskog progresa u ovom, u ovom izbornom ciklusu, koji sigurno ima energije, želje i volje za rad, kao što je to pokazivao kroz odbornički mandat u Banja Luci, tako vjerujemo da će to pokazivati i u Narodnoj skupštini Republike Srpske i Jelena Trivić, također kao novo lice naše partije u neki prethodni par godina je ušao u Narodnu skupštinu koja može i s aspekta svoje struke mnogo toga reći ovim vlastima što i čini u javnom prostoru u nekom prethodnom periodu. Postoje tu dosta još i drugi ljudi iz PDP-a, iz SDS-a koji će sigurno biti, kako se to popularno kaže, značajan korektiv vlasti uh -huh. u, u Republike Srpskoj. A može li, malo prije ste to spomenuli, a, može li ovakva sadašnja situacija u Republike Srpskoj sa politikom biti možda otkočna daska u vašoj partiji, s obzirom da je javnost prilično u Republike Srpskoj trenutno polarizovana. Gospodja Cvijanović i Vukota Kovedarca su imali približan broj glasova, značajni broj glasova koji je osvojio PDP-ov Mladen Ivanić. Pa vidite, PDP je zadovoljan kad su u pitanju rezultati za parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine i Narodnu skupštinu Republike Srpske. Nama naravno ostaje žal što gospodin Mladen Ivanić nije uspio da pobjedi za srpskog člana predsjedništva, ali evidentno je da smo mi ostvarili pomak. Mi smo u prethodnom mandatu imali sedam poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske, sada imamo devet. Uh -huh. U parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine sada imamo dva mandata, jedan direktni i jedan kompenzacioni. Tako da je evidentno i u apsolutnom broju glasova da, da smo stvarili napredak. S druge strane, postoji jedno i razmišljanje političke javnosti, pogotovo u Republici Srpskoj, da sve ove stvari koje se dešavaju u opoziciji možda mogu upravo da, da budu povoljne za neki narodni period Partije demokratskog progresa. Zbog onoga što ste vi rekli u prethodnom pitanju, da se sad trenutno PDP vidi kao naj, najjača opozicijalna partija u Republici Srpskoj. Može se desiti, da dio stanovništva koji ne ide uz vlast ili, ili, ili ovaj, smatra da treba nešto da se mijenja, da upravo svi oni se u narodnom periodu orijentišu prema, prema PDP-u. To je moguće i mi naravno ćemo sve, sve činiti da partija rasta u naravnom periodu, bez obzira na, na teške okolnosti. A, kako se nosite, odnosno kako komentarišete sa svim ovim dešavanjima, odnosno potezima koje povlače iz SNSD-a? Između ostalog imaju i, a, ja bih rekla, podršku, odnosno pozjevi Srpske pravoslavne crkve iz Srbije, odnosno iz Beograda, a, koja je pozvala na ujedinjavanje a, Srba. Kako gledate na to i da li e, dijelite mišljenje pojedinih ljudi iz SDS-a, primjerice kojim smo imali priliku razgovarati, da je to možda način da se napravi jedan sistem, politički sistem jedna ekonome kao što je napravio gospodin Vučić u Srbiji? Pa vidite, e, u, u, mene ne iznenađuju potezi vlasti SNSD-a i predsjednika Dodika i u političkom životu e, nešto što možda u običnom životu nazivamo pritisak, to u politici ne mora da bude tako. Za mene ovo nisu nikakvi pritisci. Tu se više radi o ljudima koji su s druge strane, u ovom slučaju opoziciji, koji jednostavno trebaju budu dosjedni stavovima, političkim partijama i dosjedni sami sebi. Jesu li? De, hoće li biti? Pa, vite, vi, pa vidite, se i vi sve vidite i vi i građani i Republike Srpske i Bosne i Hercegovine vide trenutno vrlo jasno ko je dosjedan, ko nije dosjedan. Na kraju krajeva vi danas imate uh, mogućnost da sve izjave izbliže i dalje prošlosti nađete na YouTube i vidite šta je ko govorio i prije pola godine, i prije godinu, i prije dvije, i prije deset. Prema tome, ovaj, naravno da postoje veliki broj ljudi koji vidimo u posljednje vrijeme da nisu dosjedni, ali to je njihov politički izbor i ja mislim da će oni platiti cijenu tih političkih avantura i naglih promjena raspoloženja. Možda je to trenutno atraktivno, ali mi to često u politici kažemo neko, neko radi na dug rok, neko radi na kratak rok, možda s aspekta želje za vlašću na kratak roke dobro sad izaći i reći mi idemo po svaku cijenu vlast. Ali s druge strane, razmišljajući o, o svojim biračima, razmišljajući o tome da partija kroz duži vremenski period treba da pokazuje neku stabilnost ovaj, i, i put neki kojim treba da ide, možda je bolje izržati još neki period eh, radeći opoziciono, pa onda u nekom narodnom periodu očekivati veće poverenje građana za neke promjene. Kada govorite o prethodnom periodu, odnosno tokom mandata, kažete uh, mogu se pogledati izjave na YouTube-u i vidjeti Kako? ko je šta izjavljivao i govorio. Jeste li vi zadovoljni uh, članovima PDPA koji su u mandatima koji su iza nas, odnosno koji još uvijek traju, uh, radili dobro ili ne svoj pasao? Pa vidite, mi smo opozicijalno djelovali na nivou Republike Srpske i mislim da klub poslanika PDPA je jedan od rijetkih klubova koji je bio cijelo vrijeme kompakta nije bilo nekih oscilacija u prijethodne četiri godine, kao što je to bilo u drugim političkim partijama i kad su u pitanju prelazci poslanika u druge tabore i promjena generalno politika. Mislim da, da je vidljivo bila, vidljiva bila pojava PDP u Narodnoj skupštini kroz sve faze burnog mandata koji je prošao u Narodnoj skupštini. Od one famozne kupovine poslanika koja se desila na početku mandata 2014. godine do, do samog kraja mandata do, do prije ovih izbora. S druge strane, mislim da, da dio PDP-a koji je bio u, na nivou zajedničkih institucija i srpski član predsjedništva, gospodin Mada Ivanić, mi mislimo da su radili dobar posao. Mnogo su... kontroverzi se veže za ministra Crnatka. Od izveštaja revizora pa do negodovanja pojedinih delegata u Domu naroda, da. primjerice gospodina Kramatića. A, kako gledate na njegov rad i na izjave koje smo imali priliku slušati poslednjih posljednjih e, mjeseci? Pa očigledno da je on bio meta određenih političkih struktura da se bave njim i personalno ministarstvo ministranih poslova. Kad malo dublje ovaj, pogledate to ili što bi rekli kad zagrebete ispod površine da vidite postavlja se pitanja šta je problem. Znate, ovaj, mi smo imali puno nekih priča iza koji ne stoji argumenti. Dobro, izvještaj priče... revizora kaže svoje. Pa dobro, vidite. To je problem. Znate kako. Ako izvještaj kaže. Pa znate kako, ja sam nešto od toga pratio i znam inače kako funkcionišu revizorski izvješta i sam sam predmet određene revizije do duše, na organima nivoa vlasti Republike Srpske. Sve to što se dešava u Ministarstvu inostranih poslova dešava se u većini institucija na nivou Bosne i Hercegovine i na kraju kreva revizori služe da ima određene primjerbe, daju se određeni rokovi, te rokovi se treba ispoštovati, primjerbe se treba uvažiti, promijeniti se način ponašanja ili određeni akti ili pravilnici u okviru institucija I to i jeste smisao funkcionalna između revizije i rukovodlaca, koji rukovode određeni važnim institucijama. Ja kažem, ne znam detalje, ovaj, možda je i bilo neki problema, ali sigurno da je ministar Crnada kao odgovoran čovjek sigurno ušao u proces otklanjanja nepravilnosti kao što svi mi to radimo ukoliko nešto primijetimo. Ali vjerujte da je to više, još jedno vam kažem, sigurno plod pritiska na gospodina, crnatka od strane uh, drugi politički partija gdje on identifikovan kao neko ko, ko pruža otpor jednostavno na, na takve kritike i onda je ta salva, da kažem, napada nekako išla na njega, pogotovo u ovoj predzbornoj godini. Mislim da, još jednom kažem, Uh, mnoštva tih stvari ne stoje uzevo jednu ogradu da ne znam neke od detalja. Uh, hajmo se baviti sigurnostnom situacijom u Istočnom Sarajevu. Dakle, ovih dana sledi postavljanje kamera na sve glavne ulice, ali uh. tako. A hoće li to doprinijeti sigurnostnoj situaciji i nekoj atmosferi koja bi učinila da se građani osjećaju sigurnije? Pa mi mislimo da hoće i zato smo i ušli ovaj, uh, za nas veliki projekat na, inci, na inicijativu Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske odnosno uh, naše politiske uprave u Istočnom Sarajevu grad zajedno sa, sa opštinama koje su u sastavu grada smo se odlučili da finansiramo jedan takav veliki projekat gdje trebamo da pokrijemo neki činim se 180 lokacija što je zaista mm -hmm. veliki broj na području cijelog grada. Pitanju su sve važne raskrsnice, svi ulazi, izlazi iz grada, javne institucije, škole, pogranična linija, tako kažem, između Federacije i Republike Srpske, jer vidimo da, da kriminalni milje koristi ovu situaciju koja, koja je dvojentitetska. Je li ova nadužnost... odluka vezana sa ubijestom policajaca? Nije vezana. Ovo već traje neke godine dana uh -huh. priča oko ovog projekta. Mi smo davno započeli tu proceduru. Nedavno smo izabrali izvođača, tako da nije direktno vezana, ali jeste vezana inače za, za problem bezbjednosti na nivou evo, gradova koji ćete istično Sarajevo i Sarajevo i Mi smo smatrali da možemo kao grad Istočno Sarajevo, bez obzira što direktno nismo nadležni za bezbjednost, ali smo evo imali sposobnosti i dovoljno širine da kažemo da je i nama veliki interes da imamo bezbjedan grad. Zbog toga smo ušli ovaj projekat za koji evo imamo povratne informacije iz Ministarstva unutrašnjih poslova da će biti zaista i s jedne strane kad je u pitanju prevencija, ali isto tako kad je u pitanju brzo otkrivanje krivičnih dijela na području istočnog Sarajeva. I do sad su, da se razumijemo, postojale neke kamere na nekim mjestima, međutim, očigledno je da nisu bile dovoljno funkcionalne i nije bilo u dovoljnom broju, nisu bile savremene generacije i prema onim informacijama koje mi imamo nisu mogle služiti u dokaznim postupcima pred, pred nadložnim uh, sudovima, tužilaštima i tako dalje. Evo, ovo je nešto što grad sa svog aspekta doprinosi ukljonom uh, stanju be, be, bezbijednosti. Možda još, evo, je dobro reći zbog, zbog gledalaca ovaj, da je nešto što daje optimizam dobra saradnja između političkih agencija. Mislim da je zaista to važno reći o ovim našim konfuznim odnosima u Bosni i Hercegovini, da ono što vidimo kad su u pitanju o odnosi na području evo, i gradova Sarajevo i Sarajevo i entiteta, da često čujemo u javnosti što je pohvalno od e, rukovodilaca iz političkih agencija da je saradnja zaista dobra, kao što je na ovom predmetu koji je sada aktualan, uh -huh. tako je bila, bila i ranije. Ono gdje je još dobra saradnja jeste svakako sa gradom Sarajevom, odnosno na organizaciji EFA, bilo je tu nekih a, malih kočnica, dakle krene se sa radom pa stane, pa dakle... Trebalo je vremena nekako da se to sve posloži. Dokle ste sada u organizaciji, kako će sve to izgledati? Hoćemo li biti dobri domaćini? Pa vidite, to je jedna od ljepših tema da kažemo o kojoj razgovaramo i tačno je da su gradovi Istočno Sarajevo i Sarajevo evo, pokazali da je moguće na dobrim stvarima kao što je sport i turizam imati lijepu saradnju i mi smo a, u zajedničkoj kandidaturi pred Evropskim olimpijskim komitetom dobili povjerenje da organizujemo ovaj veliki a, Evropski omladinski zimski festival i mislim da je to jedan od najvećih sportskih događaja ako hoćete i od onog perioda olimpijade 1984. do danas u posljedatnoj u posljedatnom periodu to je sigurno najveći događaj. Mislim da je ovo šanse ja često kažem, da se vratimo na scenu organizacije velikih takmičenja u, u zimskim sportovima, po, po čemu smo nekad bili i poznati. I mi kao, kao dva grada zaista sve činimo i trošimo puno energije, vremena ovaj, da sve učinimo, da se pokažemo dobrim domaćinima i da to Evropi i svijetu pokažemo da imamo sposobnost da radimo velike stvari. Mislimo da nam je ovo ulaznica i za neke velike druge događaje koje slijede u narodnom periodu i da zavisno kako provedemo ovaj EOF i budemo dobri domaćini, da od toga zavisi koliko ćemo brzo moći dobiti neko drugo važno veliko takmičenje u zimskim sportovima. Mislimo da smo postigli jedinstvo svih institucija, to je nije bilo lako uraditi, potrajalo je to neki vremenski period dok smo nekako sve ljude ubijedili da je ovo dobra stvar, da, da je ovo svima interes uh -huh. ovaj, i, i sad možemo reći u ovom momentu da svi stojimo iza EOF-a da radimo sada ubrzano, da neki period koji možda je, nam je prošao, da kažem, kao izgubljen period, da sad sve činimo da to postignemo i stignemo. I mislim da smo na dobrom putu da od 9. do 16. februara 2019. dočekamo tih 47 zemalja, više od hiljadu takmičara, više od hiljadu volontera, veliki je u pitanju spektakli i, i zaista ćemo sve učiniti da, da to prođe dobro. Evo u susretom događaju ja mogu i E, pred, pred vašom evo, publikom da najavim prvi od, od svih događaja koji će biti u okviru uh -huh. olimpijade, a to je upravo u toku ove nedelje od, od danas do petka će se na Jahorini u hotelu Termag odvijati e, nešto što mi zovemo seminar šefova misija, a to je e, ispekcijski uvid svi 47 zemalja koji će nam biti ovdje narednih pet dana, koji će izanalizirati sve ono što će u stvari biti i u februaru 2019. godine, objeći lokacije svih osam borilišta, objeći smještaj, vidjeti generalno kako funkcionišemo i kakvi su naši planovi da bi kada, kada dođu ne bi bilo nešto neočekivano nego da bi bili potpuno spremni i znali, znali gdje dolaze u kakve uslove dolaze i šta ih se očekuje ovdje. I nadam se da ćemo dobiti neku pozitivnu ocjenu svih tih ljudi jer nije mala stvar 47 da. zemalja tih ljudi koji vjerujem imaju iskustva i sa većim takmičenjima nego što je Eof, a koji su svašta nešto vidjeli u svijetu, ali da a, barem na tom testu domaćinstva odnosno onoga če, što negdje nam kažu da najbolje znamo raditi nećemo pasti. Hvala vam mnogo gospodine Vuković što ste jutros bili gost ovog dana. Ja družit ćemo se opet. Hvala i vama. Nenad Vuković, gradonačelnik Istočnog Sarajeva, ovog jutra bio je gost Novog dana. Govorili smo o situaciji političkoj u Republici Srpskoj, o poziciji, o opoziciji, o sigurnosnoj situaciji i postavljanju kamera na području Istočnog Sarajeva, ali i o EOF-u, dakle priči koja će biti, pa možda jedna od rijetkih pozitivnih o kojim ćemo govoriti ovim nekim narednim mjesecima, barem dok se ne implementiraju rezultati izbora i dok ne zažive rad institucija u Bosni i Hercegovini. Ostanite i dalje uz Novi dan.